Sedam osoba je povrijeđeno, a jedna je u teškom stanju nakon požara u ruskoj rafineriji nafte u Omsku. Požar u rafineriji je pod kontrolom. Automatski sigurnosni sistem fabrike otkrio je požar u tehnološkoj opremi. Kompanija radi kao i obično, navodi se u saopštenju ove rafinerije najveće u Rusiji. Fabrika koju kontroliše Gazprom Njeft saopštila je da požar neće uticati na njen plan proizvodnje zahvaljujući dodatnim proizvodnim kapacitetima. Prema informacijama sa društvenih mreža, ogromna eksplozija čula se u nekoliko okruga grada u zapadnom Sibiru, koji se nalazi oko 2700 km istočno od Moskve. Dva izvora upoznata sa detaljima kažu da je požar zahvatio jedinicu za destilaciju sirove nafte, CDU-11, jedna od dve najveće jedinice u fabrici. Druga primarna jedinica, CDU-10, već je bila neaktivna zbog požara početkom augusta, preneli su mediji. Uzrok požara je nepoznat. Nekoliko ruskih rafinerija nafte našlo se u prethodnom periodu na meti ukrajinskih napada dronovima. Nezvanično jedna osoba je nastradala u požaru, ali te informacije za sad nisu potvrđene.